Od 1. jula ove godine svi koji rade u seoskom turizmu morat će da plaćaju porez na prihod koji ostvare od pružanja ugostiteljskih usluga, saznaje Blic Biznis. Obveznici poreza na dohodak postaće svi oni koji se bave seoskim turizmom u objektima domaće radinosti, što se odnosi na salaše, etnosela, vajate i slične turističke kapacitete. Novi oblik poreskog tretmana uveden je izmenama zakona o porezu na dohodak građana koji je nedavno usvojen. Tako će se od jula ove godine prihodima od ugostiteljskih usluga smatrati prihodi koje fizičko lice ostvari od pruženja ugostiteljskih usluga u ugostiteljskom objektu domaće radinosti i objektu seoskog turističkog domaćinstva, i to u periodu do 30 dana. Poreska prijava podnosit će se u roku od 15 dana od dana pravosnažnosti rešenja kojim se objekat domaće radinosti i seoskog turizma razvrstava u određenu kategoriju. Pri tome, oni koji pružaju navedene usluge pre početka primjene ovih normi dužni su da u periodu od 1. maja do 30. juna ove godine podnesu poresku prijavu nadležnom poreskom organu, kaže za Blic Biznis izvor iz Vlade Srbije. Centar Ministarstva odbrane za lokalnu samoupravu Zaječar poziva sva lica muškog pola rođena 2001. godine i starih godišta koji iz određenih razloga nisu uvedena u vojnu evidenciju u kalendarskoj godini u kojoj su navršila 18 godina života da se jave radi uvođenja u vojnu evidenciju. Po opštem pozivu vršit će se svakog radnog dana do 28. februara od 9 do 14 sati u Centru Ministarstva odbrane za lokalnu samoupravu Zaječar, Kancelarije Ministarstva odbrane, ulici Svetozara Markovića, broj 6. Regrut koji se uvodi u vojnu evidenciju treba da ponese ličnu kartu. Ukoliko je ne posjeduje na uvid, može da ponese drugu javnu ispravu iz koje se može utvrditi identitet, a u inostranstvu važeću putnu ispravu. Regruti koji borave u inostranstvu dužni su da se jave nadležnom diplomatsko-konzularnom predstavništvu Republike Srbije radi uvođenja u vojnu evidenciju. Preraspodelom sredstava u budžetu obezbeđeno je dodatnih 3,3 miliona evra za investicije u fizičku imovinu poljoprivrednih gazdinstava za preradu i marketing u okviru IPARD programa, saopštilo je Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Poljoprivrednicima su na raspolaganju i nove mogućnosti za investicije i lakše ispunjavanje određenih uslova u sektoru voća i povrća, kao i mesa, objašnjeno je u saopštenju. U sektoru voća i povrća na poljoprivrednim gazdinstvima do 15 hektara u buduće će se proveravati standardi samo u sektoru investicije na koje se zahtev odnosi, a ne na celom gazdinstvu. Uslov za poljoprivredna gazdinstva od 2 do 20 hektara jagodastog voća i od 5 do 100 hektara drugog voća proveravaće se na kraju investicije, osim u slučaju skladišnih objekata gde uslovi moraju biti zadovoljeni na početku investicije. Kada je reč o povrću, umjesto do sadašnje gornje granice do 50 hektara, novi maksimum je 100 hektara otvorenog prostora za proizvodnju povrća na kraju investicije. Epidemiološka situacija u Srbiji u vezi sa oboljevanjem od gripa je stabilna i u skladu sa kretanjem oboljenja za ovaj period godine, saopštio je Institut Batut i naveo da je ovo po odzivu stanovništva na imunizaciju protiv gripa jedno od najuspešnijih sezona u poslednjih 10 godina. Od početka sezone 2018-2019. Prijavljeno je ukupno 52.580 obolelih od oboljenja sličnih gripu. Saobraćaj u Srbiji je umerenog intenziteta, saopšteno je iz Automotosaveza Srbije, i skreću pažnju vozačima na povremene snežne padavine koje u nižim predelima stvaraju mokre kolovoze. To u kombinaciji sa hladnim vremenom i nižim temperaturama stvara opasnost od poledice na koju Automotosavez upozorava vozače. U Zaječaru danas oblačno vreme, povremeno sa slabom kišom i snegom. Maksimalna temperatura 5 stepeni.